ooh mm -hmm. gledalci, eselamu dobrodošli u serijal Grijesi. U ovom serijalu govorit ćemo sa našim uvaženim gostom, Hafizom, profesorom, doktorom Safetom Halilovićem. Hafize, eselamu aleikum i dobrodošli u naš studio. Alaikum, assalam, rahmatullahi, barakatuh. Hvala lijepa. Ja ću za početak navesti ukratko biografiju našeg uvaženog gosta. Safet Mustafe Halilović rođen je 1968. godine u Zenici. Profesor je tefsira i sire i kuranske antropologije na Islamskom pedagoškom fakultetu Univerziteta u Zenici te član vijeća povjerinika Svjetske unije islamskih učenjaka. Studirao je na poznatom islamskom univerzitetu Al-Azharu Kairu, gdje je diplomirao 1992. godine, završio posdiplomske studije i magistrirao 97., a doktorirao na odjeljku za tefsir i kuranske znanosti 2001. godine. Kao gostujući profesor predavao je na posdiplomskim studijama fakulteta islamskih nauka u Sarajevu i internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Objavio je do sada preko 150 originalnih naučnih i stručnih radova iz oblasti tefsira, tumačenja Kur'ana, sire poslanikovog životopisa, kur'anske antropologije, povijesti islama, islamskog misionarstva, odgoja i obrazovanja. Saradnik je više islamskih novina i časopisa učestvovao na brojnim naučnim simpozijama u Bosni i Hercegovini i svijetu. Važno je također napomenuti da su profesorova magistrat i doktorat objavljeni na Univerzitetu El Azhar u Kairu. Profesor Halilović je također, njegove knjige su objavljene, prevedene na strani jezike, njemački, engleski i arapski. Ukupno 11 dijela je prevedeno na strani jezike. Jedno od najzajemljivijih i profesoru svakako jedno od najdražih dijela je Sira životopis posljednjeg Allahovog poslanika Muhameda s.a.v koja je doživjela čak šest izdanja i prevedena je na arapski i engleski jezik. Prof. Haliloviću, šta moramo znati o grijesima? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salati wa tammu taslimi ala khatami l'anbiya i mursalin sejidina wa nabijina wa imamina wa kudbetina wa habibina wa kurrata a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa madu ala. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا فقها وإخلاصا وصدقا في الدين ونور اللهم قلوبنا بنور الفهم والمعرفة واليقين وثبتنا على دينك وطاعتك وطلب العلم ومحبة النبي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم حتى نلقاك وأنت راد عنا يا رب العالمين وبعد يشيدنا حوالي نحوال اليبونة inša Allah, pogovorimo o ovoj izuzetno važnoj temi, dakle, o grijesima, odnosno o tome šta trebamo ili šta moramo znati o grijesima. Prije svega trebamo znati dakle, da je čovjek biće koje je sklono griješenju. To proističe iz činjenice da je čovjek biće koje je obdareno slobodnom voljom i mogućnošću izbora. Ima mogućnost da izabere put dobra, kojim se proklamuje e, tako putem slanja i obzdanivanja dakle, božanske upute koje je Allah uzvišen i ljudima tokom njihove povijesti, a kruna i pečat tih svih Allahovi i Đelešanu obzdanivanja jeste objava Korana za koji Allah Đelešanuhu garantuje da će ga čubati od bilo kakve izmjene i preinake i slanje poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa koji je dostavitelj posljednje Allahove riječi ljudima i koji je njen interpretator i onaj koji implementira dakle poruke na zemlji kako bi ljudi mogli u njega da se ugledaju. Dakle, čovjek ima mogućnost izbora da izabere put dobra koji mu proklamuje njegov stvoritelj ili da se tome usprotivi, pa u tom slučaju dakle čini grije. Ovo je vrlo, vrlo važna činjenica. Dakle, čovjek je biće, biče koje je sklono griješenju. Upravo zbog toga dakle, što ima ovu mogućnost izbora. Druga stvorenja, recimo, u životinskom svijetu koji nas okružuje, tako, ne mogu počiniti grijeh iz prostog razloga što on, što ta stvorenja nemaju razuma i nemaju slobode izbora. Još jedna važna stvar koju trebamo imati u vidu kad govorimo o grijesima jeste da mi u prvom kuranskom kazivanju o čovjeku, o Ademu, alihi selam, imamo interesantna saznanja o tome da je čovjek biće koje je sklono e, griješenju. Jer Adem, alihi salam, dakle naš početak, je tako naš prababo i njegova supruga, odnosno naša majka, odnosno pramajka, Hazreti Hava, su pogriješili. Oni su jeli od plodova zabranjenog drveta dok su bili e, u džennetu. Ali, Odmah tu imamo jednu e, interesantnu e, naznaku ili saznanje, a to je da je Adem alihi selam, dakle, e, nije ustrajavao u grijehu, e, nego se pokajao, zamolio Allaha Đelešanuhu za oprost i Allah Đalešanuhu mu je e, oprostio. Dakle, on je priznao svoju krivicu i pokajao se i Allah Đelešanuhu mu je oprostio. E, Ovo ukazivanje o Ademu a.s. zapravo nam govori da će njegovo potomstvo također biti sklono griješenju. Dakle, jer činjenica da je on pogriješio i prekršio, odnosno uradio ono što je što je Allah Đelešanuhu zabranio, govori jednostavno da će i njegovi potomci, oni koji će poslije njega doći u pokoljenja, dakle, činiti, činiti grijehe. Također smatram bitnim u ovom uvodu kazati da postoje mnogi uzroci ili razlozi zbog kojih ljudi, zbog kojih ljudi griješe, zbog, zbog kojih čovjek griješi. Evo, pored ove mogućnosti izbora koju mu je Allah Đelešanuhu dao, dakle, čovjek ima jednu konstituciju fizičku i psihičku koja je vrlo, krhka, vrlo, vrlo uh, slabašna. Allah Đelešanuhu kad spominje čovjeka u Kur'anu časnom, recimo u suri en Nisa, u prvo spominjanje čovjeka je u riječima Allaha uzvišenog u 28. majtu suri en Nisa, jeste izubillah, juridu Allahum a ankum wa hulika el insanu da'ifa. Allah želi da vam olakša, ne da vam oteža, sa objavljivanjem Kur'ana i slanje poslanika Muhammeda sallallahu ve sellem Allah dželle šanehu želi da vam olakša a ne da vam oteža pa onda svevišnji stvoritelj kaže onaj koji nas je stvorio i koji poznaje e, najbolje nas poznaje jel tako da je svaki čovjek stvoren kao slabašno kao slabašno stvorenje. Dakle pored te činjenice e, da je on slabašno stvorenje mi znamo da e, čovjek ima strasti i prohtjeve koji ga često navode na to da e, čini da čini grijehe. Također tu su i mnoge negativne ljudske e, dakle osobine kao što su pohlepa, zavist, gramzljivost, e, tako e, kao što su e, na primjer zavist, e, zatim e, zloba, samodopadljivost i tako dalje e, koje čovjeka vode ka tome jednostavno da, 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 da griješi i da prekoračava granice. Naravno, ne smijemo zaboraviti ni ovu činjenicu da imamo onog prokletog i zakletog neprijatelja dakle svakoga čovjeka, a to je šeitan, lanatullahi alaih, čija je uloga upravo da zavodi čovjeka i navodi ga na grijeh. To je njegova, njegova uloga, je tako? On je jedna vrsta kušnje i on upravo računa na ove saveznike, ako možemo tako reći, ove ljudske slabosti koje mi kao ljudska bića jednostavno imamo Ajmo, spomenuli smo, spomenuli smo neke od njih, oholost, loba, samodopadljivost, tako, e, srđba, strasti i tako dalje. tako da čovjek ukoliko nije odgajan da zna za svoga stvoritelja i da će jednoga dana doći pred njega i polagati račun i ukoliko nema, pridržavanja onih normi i granica dakle koje je svevišnji stvoritelj propisao, onda može, može činiti dakle, i činit će svakako velike grijehe. Ali eto, jednostavno potrebno je educirati se dakle, o grijesima, upoznavati ove uzroke zbog kojih ljudi griješe, upoznavati štetne i pogubne posljedice grijeha, kako bi se inša Allahu ta'ala sačuvalo od grijeha i griješenja i kako bi se zadobilo Allahu ođelešanu okrilje i njegova milost i pomoć na ovome svijetu, a i e, lijepi džennet na budućem svijetu. Da, poznato je da niko nije imun na grijeh, ovaj, tako ni naš pravotac Adem, ali i njegova supruga Hava. I naravno mi se tako trebamo i odnositi, ali tako Allah Jošanu zbog toga je ostavio čovjeku da se može uvijek pokajati. Ja ću uvijek ovaj citirati jedan ajet e, koje, u kojem Allah Jošanu kaže U istinu mi čovjeka stvaramo u najboljem obliku, a zatim ga dovodimo u najniži mogući, izuzimajući samo one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Profesore, kako bi mogli definisati grijeh? Šta je to grijeh? I osobitno da imamo više vrsta grijeha, mi ćemo u ovom serijalu, ako Bog da govoriti i o velikim grijesima, i o malim grijesima, i o onim koji izvode iz vjere, na koji način bi nekako mogli da to definišemo? Pa, vidite, dakle, postoji više definicija s kojima su islamski učenjaci pokušali da definisu, da definišu grije. Zapravo u islamskim izvorima, u, dakle, prvenstveno u Kur'anu častnom i u hadisima Allahu poslanika sallallahu ve selleme, koristi se više izraza za, za grije. Jedan od jako raširjenih jeste čak i u našem jeziku, dakle, ma'asijet, ma'asijet, masije. U nas ima riječ masijet, tako? Zatim ithm, potom fisk, potom hati, seji i tako dalje. O arapski jezik je jako, jako bogat dakle, sa, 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 sa i, svojim dakle, korijenima, izražajnim mogućnostima. Tako da svaka od ovih, od ovih izra, izraza ukazuje na neki detalj ili dimenziju pogubnosti grijeha. A, a svi oni zapravo ukazuju na to e, da su grijesi zapravo postupanje koje nije usaglašeno s onim što su rekli Allah uzvišeni i njegov e, odabranik i miljenik Hazreti Muhammed sallallahu no, no, no. alaihi wasallam. Dakle, ukratko ili kazano jezikom koji može razumjeti svaki čovjek grijeh je po islamskom učenju sve ono što se čini suprotno onome kako su se o tome izrazili Allah i njegovi i njegovi i njegov poslanik sallallahu alayhi wa sallam to jest ako biskaći to u u prijevodu ne izvršavanja i naređeno. I činjenje zabranja, je li tako? E, naravno, naravno. E, islamski učenjaci, dakle, ja sam pripremljajući se za ovu emisiju, konsultovao, je li tako, brojnu literaturu. Ovaj, Evo ovaj mi sam pisao ranije, e, dakle, su upravo ovo, ovo spominjali. Dakle, grijeh je postupanje suprotno propisima šarijata. Svako onaj ko postupa suprotno onome što je Allah Đilišanohu propisao, dakle u Kur'anu časnom ili što je dostavio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme eh, to je to, to je tako ovaj eh, to, to je grije. A spomni se jedna definicija eh, dakle eh, koja eh, vrlo, u ovoj literaturi koja se bavi o ovom tematikom dakle grijeha, griješenja, el tako i pobrojavanja velikih grijeha, mi ćemo prvenstveno govoriti o onim velikim teškim ili najtežim grijesima, da nas Allah sačuva od svih njih, kazali su upravo ovu stvar koju si evo ovdje sada spomenuo. Dakle, grijeh je izostavljanje onoga što je Allah Đelšanu naredio ili činjenje onoga što je on E, činjenje onoga što je zabranjeno što je Allah, što su njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam zabranili. Drugačije je kazano, grijeh je dakle neizvršavanje onoga što su Allah i njegov poslanik naredili i propisali da se radi, odnosno činjenje onoga što su oni zabranili. E, to obuhvata čovjekove riječi je i dijela, dakle i javno i tajno ovo je vrlo važno istaći. Dakle, kad govorimo o grijesima, ovo se odnosi na, dakle, na ove velike grijehe, odnosi se na uh, riječi i dijela postupke, kao i ono što čovjek čini javno i, i tajno u osami kada ga niko uh, ne vodi. Iz ove definicije uh, jasno je da se grijesi, dakle, uh, razvrstavaju ili srstavaju dvije osnovne u dvije osnovne vrste. Prva je dakle neizvršavanje naređenog, A druga je činjenje, činjenje zabranjenog. Ovo je došlo do izražaja odma na početku stvaranja ili početka ljudske vrste, odnosno čovjekovog postojanja, kada je Allah Uzvišeni naredio Ademu alejhiselam da evo džennet, u džennetu ima sve što poželiš, samo ovo drvo ne približavaj se plodovima ovoga drveta. Adem alejhiselam je pogriješio on je uradio šta? On je uradio ono što je zabranjeno. Što je zabranjeno. A imamo sada jedno, jedno drugo stvorenje koje se zove Iblis, koji je iz džinske vrste ili vrste džina, on nije dakle, iz ljudske vrste. On je u to vrijeme bio u društvu plemenitih meleka. Bio je jako učen. Bio jako učen. Njemu je bilo naređeno odnosno Allah dželle je melekima plemenitim naredio među kojima se nalazi iblis u to u to vrijeme el tako na način koji dolikuje to je stvari nama nije dozvoljeno slavu prikazivanje figurativno el tako ili crtanje e, dakle tih e, stvorenja jer je to ljudski razum ne može jednostavno da, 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 da pojmi, ali vjerujemo, vjerujemo da oni postoje. O tome govore dakle, kategorički islamski, odnosno kuransko-hadijski tekstovi. E, to, dakle, meleki su se feseđedel melaikatu kulluhu međma'una illa iblis. Bilo je naređeno da učine seđdu, da se poklone pred Ademom a.s., kao jedan vid izražavanja počasti, enormno velikih počasti koje Allah Đelešanuhu ukazao čovjeku, Ademu selam i njegovom potomstvu, dakle, zbog udahnjivanja od svoga ruha u njega, zbog razuma koji ga je obdario, tako, zbog odlučavanja svim onim imenima i pojmovima koje, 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 koje treba znati, tako, što ni plemeniti meleki nisu, nisu znali, pa je onda od njih traženo da učine seđdu, Ademu alejhi selam, fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'una illa iblis. Allah dželle šanu kaže da su svi meleki učinili povin sećdu povinovali se toj naredbi. Dakle i izvršili ono što je Allah dželle šanu naredio, el tako da se, da, se, da se uradi, učinili su sećdu illa iblis, osim iblisa eh, koji je kao što kaže Allah dželle šanu eba odbio vas tekbara, وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ koji je odbio da se povinuje, koji se uzoholio. U drugim kuranskim tekstovima se kaže da je on rekao رَبِّ أَنَ خَيْرٌ مِنَ Bože, gospodaru, Allahu dragi, ja sam bolji od njega. Mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od zemlje. To je ovaj njegov materialni aspekt čovjekov je stvoren od zemlje, od zemljenih sastojaka. Ja sam superiorni, ja sam bolji od Njimu njega. Njemu je to poniženje bilo. Da. I, i vidite, dakle, Iblis je pogrešio. E Adem ali Selam pogriješio. Grijeh Adem ali Selam spada u ovu vrstu e, dakle da je on uradio ono što je zabranjeno. A iblis, njegov grijeh spada u ovu drugu vrstu da on nije uradio ono što je naređeno. A rekli smo da je glavna klasifikacija grijeha upravo ova. Ili da se uradi ono što je zabranjeno ili se nije uradilo ono što je naređeno. Među islamskim učenjacima postoji velika rasprava o tome koji grijesi su teži i pogubni. Da li oni koji su rezultat izvršavanja ili činjenja onoga što je Allah zabranio ili koji su rezultat e, neizvršavanja onoga što je Allah džellešanu naredio. Postoji velika rasprava među njima, interesantno je da ima Ibn Abdul Qaymal učenik velikog islamskog autoriteta Šejh ul-Islama Ibn Taymije rahmetullahi alejhim, da spominje e, u jednom svom dijelu e, odnosno u više svojih dijela ovom spominje, ali tako u različitim kontekstima, da su ovi grijesi koji su rezultat e, neizvršavanja onoga što je Allah Đelešanuhu naredio, teži i pogubniji od onih grijeha koji su e, tako rezultat e, činjenja onoga što je on zabranio. Naravno, on je poziv da se rade ti grijesi. Sve su to veliki, veliki grijesi jer e, ovdje se radi o motivima o motivima, je tako? Motiv Adama, ali i Salama, je bio, možemo reći, ili slobodni smo kazati, da je, da je bio motiv, dakle, želja da se postigne ona, je tako, vječnost, da se proba plodovi tog zabranjenog drveta, možemo reći strast, određena strast. Uglavnom je kad su u pitanju zabrane, neke su strasti, je tako? Udovoljavanje ljudskim strastima su pjen. To je uglavnom motiv koji motiviše ljude da urade te grijehe. Za razliku od ovih grijeha e, u kojima se e, e, dakle radi o e, neizvršavanju onoga što je Allah Đelšanu naredio, to je u pitanju oholost, kibur. Da Allah Đelšanu sačuva. Vidite, Iblis, lanatullaha lihe, je rekao, ene, Ja, ja sam bolji od njega. Ja sam važniji. Ja sam... Mnogi ljudi danas neće da, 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 da klanjaju oholeć se. Kaže, ja da spuštam svoje čelo tamo gdje ljudi dolaze, ne znam jesu oprali čarape ili, ili kakve su im tamo, jel tako ovaj. Ja da dajem zekijat, od, od izdvajam od svoga znoja što sam zaradio i svoga truda. Ja da se pokrivam na ome suncu. Ja da vrlo opasno je to, vrlo opasno to. Ja, dakle, je upropastilo Iblisa blisa, lana ali, e, i može upropastiti mnoge, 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 mnoge ljude. E, I vidimo ovdje sada da je Adem ali, selam, on se pokajao, on se pokajao, ovo nam je bitno, dakle, u u, u na ovog početku ovoga serijala da kažemo, jer govorimo grijesima, da se on pokajao, I zamolio Allah Đelšanu za oprost. A Iblis je ustrajao. E, što ima e, dakle, što, na osnovu čega se može razaznati da oni grijesi gdje je u pitanju kibur ili oholost, čovjek se vrlo teško kaje od nje vrlo teško se kaje od njih jer jednostavno taj kibur mu ne da, ne dozvoljava da se e, lahko toga, toga, toga otloni. Naravno, grijeha se treba čuvati svih, svih vrsta i jedne i jedne i druge i jedne i druge e, vrste e, jer e, govorit ćemo o štetnim posljedicama grijeha, dakle one su pogubne i, i, i činjenje onoga što je Allah zabranio, a i neizvršavanje onoga što je on što je on naredio. U jednom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kad smo kod definicije grijeha, e, eh, prenosi ga ima Muslim u sahihu, kaže el ismu ma haka fi sadrika eh, wa karihta an yatliya an yatliya alayhi nas Grijeh je ono što Kopka u prsima, zapravo što kopka vjernika i vjernicu, treba ovo ograditi se, jer ima ljudi koji čine najveće grijehe, ali njih ništa ne kopka. Njih ništa ne kopka jer su toliko grijesi, eh, dakle, prisut u njegovom životu da su uzrokovali takozvano zatamljivanje ili... Eh, Crnjilo srca, jel? Ja. Podcrnjeno srca, jel tako? Ja. Onoga duhovnog srca koji je sinonim za, za, za dušu. Eh, tako da oni ništa ne osjećaju. Zato je potrebno ovdje u definiciji kazati odnosno kad prevodimo ovaj hadis, da je grijeh ono što vjernika kopka u prsima a zašto, i, i zašto ne bi volio da saznaju ljudi. Zašto ne bi volio da saznaju ljudi. Znači vjernika to kopka u duši jednostavno i ne bi volio da se to sada vamo da se sazna da se o tome govori. To je da taj se, tajni grijeh. To je, to, je taj, jel tako, ovaj, e, e, grijeh. E, tako da je ovo korisno uputstvo, uputstvo za definisanje grijeh, grijeha e, s tim što treba imati u vidu da čovjek ukoliko konstantno, konstantno čini grijehe, jel tako i ustrajava, on ima može zapasti u stanje u kojem se gubi jednostavno dakle, e, savijest, osjećaj savjesti grižnje savjesti i usvaja se grijeh kao nešto što je e, normalno e, zbog tore Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u onom poznatom hadisu kazao kada čovjek učini neki grijeh el tako u njegovom srcu e, pojavi se jedna crna tačka pa ako se pokaje i zatraži oprost, njegovo srce, srce se očisti, naravno duhovno srce, je tako ovo? ne misli se na ovo organsko srce, nego ovo duhovno srce koji se za dušu, a ako se ne pokaje, ta tačka se povećava sve dok se to srce potpuno ne prekrije i ne zastrije sa grijesima, odnosno potamni ili zapečati i to je taj stadij koji je najteži, najgori o kojem Allah Đelšanu u Koranu častom govori sa wa unalihim a am amlam tunzirhum fahum la yu'minu spomenu, njima je svejedno. Ti njih opominjao, govorio ili ne govorio, oni oni neće vjerovati. Sve čovjek dok ima osjećaj grižnje savjesti i kada e, pogriješi, a vidite, svaki čovjek je izložen griješenju. Nema čovjeka koji ne griješi. Samo su Božji poslanici sačuvani od grijeha i griješenja. Jer Allah Đelešanuhu njih daje kao paradigmu, kao egzemplar, kao on uzore u koje se ljudi trebaju ugledati i oni nemaju tih mrlja. Jel tako? Svi ostali ljudi su, kao što kaže Allah poslanik, sallam, kullu bani Adama hatta'un wa khairul hatta'ina tawabun. Svaki sin Adamov, to je svaki čovjek i svaka žena griješe puno griješe na ovaj ili onaj, il onaj, način, e, eh, je tako, ovaj, eh, a najbolji među griješnicima su oni koji se, koji se kaju. Pa eto, dok čovjek osjeća e, grižnju savijesti e, i da ga nešto kopka i ne da mu mira, to je dobar pokazatelj, to je znak znači da njegovo srce, duhovno srce nije umrlo, da nije prekriveno, da nije zapečačeno i da ima nade i šanse, inša Allahu ta'ala, da se, ponovo vrati u okrilje Allahove Đelšanuhu milosti kroz putem teube, pokajanja, ali tako uz one uvjete o kojima ćemo govoriti putem istikfara, moljenje na Allaha Đelšanuhu za oprosti putem činjenja dobrih dijela, jer Allah Đelšanuhu kaže innal hasanati i zhibna sejiat, doista dobra dijela brišu loša dijela. Dobra dijela brišu loša. Znači, pogriješili smo i ćemo opet, ali trebamo se dakle, kajati, te učiniti, moliti Allah za oprost, da dakle, ako smo nekome štetu nalijeli, trašiti halala, namiriti se na ovome svijetu i činiti što više dobrih dijela kako bismo eliminisali, odnosno prekrili, prekrili tragove, jel tako... Zato postoji o, o, i post, jel tako, žrtvovanje. Ovaj, naravno, naravno, sva dobra dijela koja, i, i koje činimo u islamu upravo imaju za cilj izgradnju tog osjećaja svijesti o Allahu, o Allahu uzvišenom dakle, da Allah motri, da Allah vidi, da ćemo se njemu vratiti tako i da ćemo polagati račun za ono što smo uradili. Tako da pet puta na dan namaz, na ta abdest namaz, dakle ako pogrišimo od sabaha do podne, onda podne inshallah obriše ono što je. od ikindije, od ikindije do od podne do ikindije, ikindija briše ono što je. Tako od akšama do od ikindije do akšama, jel tako pet puta na dan. Onda džuma, sedmično jedno čišćenje. I brisanje grijeha. Zatim e, Ramazan, Ramazanski post. Pa dek zekijat, udjeljivanje, je tako, činjenje dobra općenito. Hadž svaki od o, ovih propisanih ibadeta, e, dakle bilo da se radi o na fila, o, o farzovima, strogim farzovima, e, ili e, dakle na filama koje činimo imaju za cilj izgradnju takvaluka, ono la tatakun, te da biste bili bogobojazni i svjesni Allaha, e, to jest da biste se grijeha klonili. Upravo su to neki naši prevodioci fantastično preveli, poput Besima Korkuta Rahmetli, kad su takvaluk prevodili sa upravo ovom sintagmom čuvanja od grijeha, čuvanje od grijeha. Dakle, takvaluk je čuvanje od grijeha. A sačuvat ćemo se šta? Ako budemo radili ono što je Allah naredio, a klonili se onoga što to je on zabranio. zabranio. To je sažito. Evo, profesore, jako lijepo ste predstavili ovu našu prvu emisiju o definiciju grijeha. Ono što je bitno našim gledavocima spomenuti je to da, da se kloni onog što je zabranjeno i da završava ono što je naređeno. Znači, na samom početku ste napravili paralelu, jeli? onaj razgovor između Adem ali i Selama i Ulisa, oni su učinili dva različita grijeha. Znači, ne istrajati u tom i također ono što je opasno, što se u našim današnjem vremenu često ovaj, upotrebljava i istrajava, jeste istrajnost u tom grijehu i pravljenje idola od tog svog grijeha, što je jako opasno. Znači, mnogi ljudi prave idol od svog grijeha i prave nekakav trend među ljudima i ljudi slijede i mislije da je to pravi put, a u stvari to je put to je posebna šetana. dimenzija griješenja, da. dakle, kad se javno čini grijeh, tako i kada čovjek, E, dakle, e, promoviše to javno, o tome hvali se time, to je posebna dimenzija grešenja, to je ono što Allah Đelešanu najviše mrzi i zašto každjava još i na ovome, na ovome svijetu, jer e, na taj način grijeh postaje nešto što je normalno e, je tako i što ljudi e, čine ovaj, e, u svome životu e, bez ikakve grižnje savijesti, a što ima pogubne posljedice, jer svaki grijeh ima pogubne posljedice, e, o tome ćemo svakako govoriti u ovom dakle, za pojedinca, za društvo, za porodicu, za međuljudski međuljudske odnose. Zbog toga jeste grije. Allah Đelešanhu je iznad toga da njemu naši grijesi mogu štetiti. U dovama se kaže ja man la zunub. O ti kom je grijesi ne štete. kusuhul makfira. I kojem davanje makfirata je oprosta ništa ne umanjuje. Grijes, grijehe koje mi činimo nanosimo štetu samima sebi, nanosimo naše društvu. Tako da je ovo posebna dimenzija. Dakle, o kojoj ćemo se... naravno govoriti ako Tako. Bog da u nekoj naših emisija. Hafize, ja vam se zahvaljujem za ovo naše prvo gostovanje u serijalu Grijesi. Poštovi gledalci, bilo je ovo naše prvo izdanje. Mi ćemo svakako o ovoj vrijednoj temi koja obuhvata sve nas govoriti u našim narednim emisijama. Sa nama je bio Hafiz, profesor dr. Safet Halilović. Budite sa nama i u narednoj emisiji. A do tada, eselamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuh.